Projektom su mapirane, povezane i umrežene nevladine organizacije i socijalna preduzeća u Bosni i Hercegovini sa institucijama vlasti. Razvijen je i uspostavljen zakonski i institucionalni okvir socijalnog, odnosno društvenog preduzetništva, te stvorena mreža budućeg djelovanja socijalnih preduzeća na dva institucionalna nivoa. Dva zakona koja su usvojena, zakon o društvenom preduzetništvu Republike Srpske i zakon o socijalnom preduzetništvu Brčkog distrikta, urađen i nacrt zakona istog sadržaja u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali evo iz usljedi političkih prilika i koroni još nije usvojen. Također, dosta je rađeno sa socijalnim preduzećima, podijeljena su 24 granta za jačanje kapaciteta i ekonomske održivosti socijalnih preduzeća, socijalnih zadruga i formirane su dvije asocijacije socijalnih preduzeća. Ovim je prepoznato socijalno preduzetništvo, što će biti veoma značajno i za zapošljavanje ljudi te privredni razvoj Bosne i Hercegovine. Za 3 godine koliko je trajala implementacija projekta, osnovano je 30 socijalnih preduzeća koja rade u oblasti poljoprivrede, proizvodnje tekstila, suvenira i uslužnim djelatnostima, a u kojima je zaposleno više od 600 osoba. Već imamo najavi 10 novih socijalnih preduzeća koji su postali svjesni da će dobivanjem statusa dobiti neke beneficije i pronaći svoje mjesto na tržištu u toj velikoj konkurenciji. Usvajanjem dva zakona socijalna preduzeća postaju vidljivija i konkurentnija, ne samo na domaćem, već i na inostranom tržištu. I mogla sam se fokusirati na izlazak na nova tržišta, na potrebu za novim klijentima i isto tako osnaživanju naših kapaciteta, odnosno rasta naših kapaciteta, zapošljavanju i obuci novih pletilja koje smo uključili u toku prošle godine i nadam se i u sljedećoj godini da ćemo uključiti još veliki broj žena zato što imamo velike potrebe. Ono što je nama konkretno projekat omogućio jeste da se unaprijedi poslovanje određenih društvenih preduzeća, da se formiraju neka nova i što je jako važno, mi smo se konačno ujedinili, formirali smo unije kako u Republici Srpskoj tako i u Federaciji Bosne i Hercegovine. U narednom periodu slijedi izrada podzakonskih akata na ova već usvojena dva zakona u Srpskoj i Brčkoj distriktu. Brčko distrikt je među prvim prepoznao značaj ove teme i mi smo na sjednici Skupštine 26. januara donijeli zakon o socijalnom preduzetništvu. Na taj način smo stvorili mogućnost da se u našoj lokalnoj zajednici iskoristi ovaj alat. Osnovni cilj je korištenje samog zakona i korištenje potencijala društvenog preduzetništva sa ciljem održivog ekonomskog, društvenog i kulturnog razvoja Republike Srpske. Efekti usvojenih zakona kojima se po prvi put reguliše status socijalnog preduzetnika biće vidljivi u narednom periodu, rečeno je na završnoj konferenciji na kojoj su prezentovani rezultati 3-godišnjeg projekta.